S ciljem povećanja bezbednosti učenika, kako u samim srednjim školama, tako i prilikom održavanja predstojećih maturskih proslava, policijski službenici sprovode akciju matura. Policijski službenici održali su predavanja u srednjim školama na temu prevencija narkomanije i alkoholizma kod mladih, sprečavanje vršnjačkog nasilja i bezbedno učešće dece u saobraćaju. Obzirom da je sada akcenat na proslave maturskih večeri, želeo bih da podvučem još jednom da je matura značajan deo u životu svakog čovjeka, pogotovo srednjoškolca. Cilj ove akcije jeste da matura protekne veselo, radosno i nadasve bezbedno. Na predavanju su učenicima predočeni najčešći problemi s kojima se suočavaju mladi, što je i bio osnovni motiv za pokretanje ove akcije. Najvažnije je prepoznati da neko koristi narkotike, to možemo prepoznati u promenama njihovom ponašanju i bitno je veoma prijaviti. Na predavanju smo čuli da postoji više oblika nasilja, od onog verbalnog pa sve do nasilja putem interneta. Posebno su naglašene maturske večeri, tu se povećano pije i treba obratiti pažnju na vožnju pod dejstvom alkohola, treba to izbjegavati. I svi smo mi učesnici u saobraćaju i treba dati sve od sebe da se smanje te nezgode koje bi mogle nastati. Za maturante je od posebnog značaja edukacija o saobraćaju, jer će uskoro i sami postati vozači, pa im je ovom prilikom skrenuta pažnja na najčešće uzroke saobraćajnih nezgoda. Samim tim ćemo njima predočiti pre nego što počnu da polažu vozačke ispite, neki su vjerojatno već i odradili obuku, da se u suštini više ne bavimo posljedicama i uzrocima tih saobraćajnih nezgoda, nego da oni već ranije, u ranijem se već periodu shvate koliko su ciljevi i zadaci koji su pred njima postavljeni kao budući učitelji saobraćaja. Pored ovih predavanja, pripadnici policije nedavno su imali i akciju pojačane kontrole saobraćaja sa represivnim karakterom, u kojoj nije bilo maturanata koji su vršili saobraćajne prekršaje.